Danas je održano gradsko, u stvari opštinsko takmičenje iz matematike, gde dolazi uzrast od 3. do 8. razreda i ukupno je prijavljeno bilo 370 učenika. Ove godine je počeo ciklus takmičenja za osnovne škole. Srednjoškolci nam danas pišu državno takmičenje u Zaječaru, a mi smo evo na Paliću gde je takmičenje učenika od 3. do 8. razreda osnovnih škola. Imamo puno učenika nižih odelenja, dakle 3. i 4. razred je veoma brojan. Zadaci su, kako ovako na prvi pogled vidimo, dosta komplikovani.